Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na otvaranje 2018. Srpska liga Grupa Zapad. Domaćin fudbalski klub Šumadija ove godine u višem rangu dočekuje u prvom kolu ekipu železničara iz Lajkovca. Predivan dan na stadionu pod Bukoljom. Vuk Mirović, izaći se Slovan Urac i velika gužva sada u 16. gostujuće ekipe železničara iz Lajkovca. Biće to centar šut i prilika za Šumadiju. Centar šut, izboksovao loptu golman kluba Šumadija, Neven Mastilović, prvi trener Radovan Radaković, sa druge strane njihove kolege do Radivojevića, potom Turković, kakav start kapitena, evo prvog koškanja, nemilih Radivojevića, naravno sve završeno sa uslovnom opomenom, centar šut i šansa je to bila za ekipu Šumadije. Bez opasnosti po gol Šumadije. Evo ponovo prilike za Turkovića, ali dobra reakcija. Greška tu bila. Evo prilike za Šumadiju. Šut, sjajna odbrana golmana Tanasijevića. Odlično je sada reagovao Sudija. Evo dobre prilike, međutim nezgodno je odskočila lopta. Đorđević, prilika za centar šut, ubačena lopta, ali ofsajd u kojem se našao Nikola Turković. Vuk Mirović do Turkovića, ide Turković po strani, brži je Turković, stigao je do lopte, ali bez golove. Vidjet ćemo, evo možda poslije napad u prvom poluvremenu, šansa! Odlično je skočio. Ubačena lopta, evo gužve, šansa i gol! Gol! 1:0 u 49. minutu za Šumadiju iz Aranđelovca. 1:0. Vujovića, odlična prilika, ali nije stigao do lopte. Prati Bojana Gajića, najopasnijeg igrača, ali evo sada šanse za železničar. Kakva prilika sada za železničar iz Lajkovca sa brojem 7 u 100%. Centar šut, evo šanse ponovo i Atić je šut, utakmica Gajić. Milutinović, dosta grubih startova, možda će biti tu sada i nemilih scena. Vuk Mirović ponovo ima nešto da kaže svojim protivnicama. Evo sada guranje, isprovocirao je Vuk Mirović, nema potrebe za ovim, ubačena lopta, skočio je Marko Ničiforović, izboksovao loptu, stiže lopta do Vujovića, možda Vujović, priključuje se Đorđević napadu, Vujović ima šansu za šut, Vujović i na mesto je golman Tanasijević. Domaći navijači očekuju kraj utakmice i u ovom trenutku sudija Ivan Vučićević svira kraj utakmice na stadionu pod Bukoljom. Domaći sastav Šumadije iz Aranđelovca odneo je pobedu u prvom kolu Srpske lige Grupa Zapad, pobedio